14. je po redu konkurs, već je za nama. Raspisan je 13. januara, završio se 10. februara. Pristiglo je oko stotinak fotografija sa 22 učesnika. Što govori da su, naravno, učesnici poštovali onu odredbu u našem konkursu da mogu da se kandiduju i sa više fotografija. A to pričam sve zbog toga zato što su ljudi šaljući fotografije slali i fotografije brige, ako uzmemo deo iz naslova, i fotografije koje se odnose na našu nebrigu. U stvari, fotografijama su beležili ono što ih boli, kako su u komentarima neki napisali. Različiti su objekti, to jeste i ono spomeničko nasljeđe klasično koje je pod zaštitom države, ali i ono što su sami kandidati smatrali da treba čuvati. I ja bih tu izdvojila da su obratili posebno pažnju neki od kandidata na školske zgrade koje nam propadaju. I to je neki presek tog materijala koji je pristigao. Ima onih koji su također vezani za naše objekte, manastire, za ono nešto što je po gradu, recimo, privukle pažnju nekima, i ona zgrada koju svi mi volimo u centru grada, to je Hotel Nacional. Tako kažem, različito. Zatim česme u gradu također su mnogima privukle pažnju. Raznorodnog su tipa što se tiče tematike, a što se tiče tehnika također ima i onih modernih, primjenom sada svih tih fotografskih nekih tehnika. Ali su se neki vratili crno-beloj fotografiji, neki naravno tom klasičnom načinu fotografisanja. Fotografisali su po onome što je konkurs i dozvoljavao, fotografskim aparatima, ovim novim modernim mobilnim telefonima. Tako da smo prilično široko ovako stavili neke mogućnosti učesnicima konkursa, oni su to iskoristili i, kažem, dobili smo neke stotinak fotografija. Žiri u sastavu Andrej Jovanović kao predsjednik žirija, zatim Božidar Vlatković, naš fotodokumentator muzejski, i ja kao deo toga tima. Odlučili smo da dodelimo i neke nagrade, kao što je inače i red, kao što je i sam konkurs nosi naziv, a odabranih 30 fotografija naći će se sutra uveče na otvaranju izložbe povodom ovog konkursa. E sada, izložba će biti 22. februara u 19 sati u našoj galeriji, u galeriji Muzeja Ponišavlja, i tom prilikom naravno vidjet ćemo ove odabrane fotografije i nagrađenim učesnicima podelit ćemo nagrade. Nagradit ćemo sigurno i one koji su do sada učestvovali na konkursu, izdvojit ćemo neka naša izdanja i mislim da će svi biti zadovoljni. I tako ćemo ući u 15. godinu, jubilarnu godinu ovog konkursa.